Dobro večer, gledate Dnevnik. Ovo su vijesti dana. Vijeće naroda Republike Srpske. Odbijen zahtjev Bošnjaka. Neustavni zakon o nepokretnoj imovini za vlast nije upitan. Ja očekujem da zakon se provodi kao svi zakone u Republici Srpskoj. U kabinetu Denisa Bećirovića živo, u centrali SDP-a i na društvenim mrežama burno. Lista predloženih ambasadora od podrške preko šutnje do bunta. Burno i u SNSD-u, ali pod kontrolom. Nenad Nešić preko noći podoban za stranačko-političko krilo sa istoka. Hitno unaprijediti. Državno ministarstvo civilnih poslova za 45 vrhunskih i zaslužnih sportista izdvojilo jedva skromnih 97.500 maraka. Lista prijedloga 14 novih ambasadora Bosne i Hercegovine koju je predložio član predsjedništva BiH Denis Bećirović izazvala je iznimnu pažnju javnosti. Na listi većinom poznata imena iz svijeta diplomatije koji su obavljali slične funkcije u prethodnim godinama. Prijedlog da Zlatko Lagumdžija bude imenovan za ambasadora Bosne i Hercegovine pri UN-u izazvao je žestoku reakciju potpredsjednika SDP-a Vojina Mijatovića. Situaciju nastoji smiriti Nermin Nikšić. Bećirović za sada ne izlazi u medije. Svi uglavnom komuniciraju putem društvenih mreža. Počelo je formiranje diplomatskog kora Bosne i Hercegovine. Prvi sa imenima ambasadora iz reda bošnjačkog naroda istupio je član predsjedništva BiH Denis Bećirović. Ne želi se očitovati konkretnije na poziv federalne televizije sve do potvrđivanja kandidata od predsjedništva BiH. A ovo su imena kandidata za ambasadore. Nijaš Čardaklija, Iran, Haris Hrle, Indija, Zlatko Lagumdžija, UN, Ero Lavdović, Belgija, Sabit Subašić, Egipat. Armin Limo, Indonezija, Nusret Čančar, Kuvajt, Amira Arifović, Harms, Italija, Elma Kovačević, Bajtal, Crna Gora. Emin Čohodarević, Pakistan, Damir Arnaut, Njemačka, Haris Bašić, Vijeće Evrope, Anesa Kundurović, Danska. Zlatko Lagumdžija kao kandidat za ambasadora BiH pri UN-u bio je tema špekulacija prethodnih dana. Na kraju je potvrdio kandidaturu. Prihvatio je prijedlog za ambasadorsku funkciju nakon dugih razgovora sa Bećirovićem. Lagumdžija tvrdi da je Bećirović napravio jasne kriterije prema obrazovanju, CV-u, nastojeći spojiti mladost i mudrost sa iskustvom u diplomatiji. Ja sam prvi put o tome sa nekim razgovarao, to direktno sa članom predsjedništva, mojim drugom Denisom. On je izašao sa tim prijedlogom. Moje pitanje bilo, nekoliko pitanja bilo, zašto to mene predlažeš? Šta se od mene očekuje? I kako misliš da to sve zajedno radi? U međuvremenu se prelamalo i unutar SDP-a. Na kolegiju rukovodstva stranke je zaključeno da se član predsjedništva BiH Denis Bećirović, inače i potpredsjednik SDP-a, nije konsultirao u vezi sa prijedlozima za ambasadore BiH. Protiv imenovanja Zlatka Lagumdžije je potpredsjednik SDP-a Vojin Mijatović, jer je Lagumdžija smatra srozao SDP na niske grane zbog čega su izgubili ogroman broj glasova u proteklih 10 godina. Katastrofalna je odluka da Zlatko Lagumdžija bude kandidat za ambasadora Bosne i Hercegovine pri UN-u i za SDP BiH i za državu BiH. Odgovorno tvrdim da taj prijedlog nije usuglašan sa SDP-om, a kao što mi je potvrdio predsjednik Nikšić, nije ni sa njim. Ne interesuje me koga će članovi predsjedništva predlagati za ambasadore, samo ne u ime SDP-a BiH bez suglasnosti SDP-a BiH. Ne želim dovesti u pitanje pravo člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda bošnjačkog naroda dr. Bećirovića na predlaganje i imenovanje ambasadora. Naime, isključivu nadležnost za imenovanje državnih ambasadora ima predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Želim vjerovati, a poznavajući Denisa, mislim da se rukovodio željom da učini najbolje za državu Bosnu i Hercegovinu i da diplomatsku mrežu podigne na viši nivo. Kao i uvijek, u svakoj kadrovskoj križaljci ima onih koji su više ili manje zadovoljni rješenjima. Neka svoje privatne ambasadore imenuju i za njih odgovaraju javnosti. Ova odluka će imati dalekosežne posljedice po SDP Bosne i Hercegovine i ukoliko se realizuje u ime SDP-a BiH, te najavljujem drastične poteze u tom slučaju. Ukoliko je neko spreman da pljuje pa sve poliže, slobodno, ja nisam, ne u moje ime. Da budem potpuno jasan, kao predsjednik SDP-a nisam učestvovao u konsultacijama niti prijedlozima kandidata za ambasadore. Na kraju, želim jasno podvući da je jako važno da držimo fokus na konačnom cilju stabilnoj Bosni i Hercegovini, članici Europske unije i NATO-a, državi koja se mora izvući iz kolotečine, iz blata svađa i podjela kako bismo zajedno i samo tako ostvarili ovaj cilj.
Budući da u Bosni i Hercegovini ne postoji odgovarajući zakon, procedura imenovanja ambasadora se odvija prema odluci predsjedništva BiH koja ostavlja širok prostor proizvoljnom odlučivanju. Drugi članovi SDP-a nisu reagirali javno. Reakcija iz Naroda i pravde. Zastupnica u Zastupničkom domu Bosne i Hercegovine, članica Naroda i pravde Mija Karamehić-Evazović, oglasila se na Twitteru. Radi objektivnog informisanja javnosti želim naglasiti da spisak potencijalnih diplomatskih imenovanja koji jučer i danas cirkuliše u medijima nije produkt konačnog dogovora koalicionih partnera, napisala je Karamehić-Evazović i naglasila. Ne želim špekulirati ko je i s kakvim ciljem plasirao navedeni spisak u javnost, ali on, izuzev uvaženog kolege Bašića, ne odražava viziju Naroda i pravde o tome kako bi DKP mreža BiH i njeni najznačajniji predstavnici trebali izgledati. U međuvremenu se oglasio i predsjednik Republike Srpske i lider SNSD-a na opet Twitteru je poručio da SNSD neće podržati Zlatka Lagumdžiju i Damira Arnauta za ambasadore Bosne i Hercegovine. SNSD neće podržati imenovanje Lagumdžije i Arnauta za ambasadore jer se radi o ljudima koji dokazano rade protiv Republike Srpske, napisao je tako Dodik nakon usvajanja nelegalnog zakona o imovini. Ovaj novi izazov za vladajuću koaliciju na državnom nivou, a posebno za Denisa Bećirovića, člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Bećirović se još nije oglasio. Svi zastupnici SNSD-a u Zastupničkom domu Bosne i Hercegovine sutra će podržati novi saziv Vijeća ministara. Odlučeno je to na sastanku ogranka SNSD-a iz Istočnog Sarajeva sa predsjednikom stranke Miloradom Dodikom. Iako su jučer najavili da neće podržati Nenada Nešića, kandidata za ministra sigurnosti Bosne i Hercegovine, danas su se predomislili. Podsjećamo, jučer iznimno glasan protiv imenovanja Nešića bio je Miroslav Vujčić, koji je izjavio da će podržati Nešića samo ukoliko će uništiti Ministarstvo sigurnosti Bosne i Hercegovine. Pobuna pa povlačenje. Jučer glasni, danas tišina. Buru unutar stranke smirio je šef stranke, pa se prvi i oglasio. Kaže, imali su male komplikacije, ali epilog je pozitivan. Sve što je planirao, bez izuzetka, bit će realizirano. SNSD će sutra glasati za savjet ministara, a nakon zajedno naša organizacija u Istočnom Sarajevu i SNSD će kroz lupu provući sve ljudi imenovanja. SNSD-ovci iz Istočnog Sarajeva prvo uporno negirali, a danas su centrali stranke ujedinjeni. Nešić je dalje sporan, ali sada su fokusirani na preostale kandidate SNSD-a za vijeće ministara. Nikakav medijski spin koji se pojavio u dva dana, nikakvo huškanje neće nas ubijeti u to da nas je neko isključivo, da smo mi odlazili, nego ću vam reći da ostavimo privrženi policije SNSD-a. Ne lično Nenad Nešić, nego politike koje je on predstavljao i koje su u Istočnom Sarajevu poražene od strane našeg SNSD-a, nikad neće imati našu podršku. Bojkot Nešića bio je glasan i jasan, ali kratkog daha. Predvodnici bunta brzo su se povukli, a saveznik iz Demosa nije pružio podršku. Dakle, Nešiću ipak slobodan put do cilja. Mi ćemo to podržati, bez obzira na neke priče unutar njih. Oni će vjerojatno dogovoriti se ko je šta, ali mi ćemo na kraj kraja podržati taj predlog. Pokušaj jednog dijela SNSD-a da se suprotstavi volji Milorada Dodika propao je u startu, čija riječ je posljednja i obavezujuća, znaju svi, pa i SNSD-ovci koji su navodno pod kontrolom Nebojše Radmanovića. Da ne mogu istupati bez Dodikovog odobrenja, potvrdili su današnjim sastankom, ali i pokazali da imaju drugi motiv. Precizan i jasan bio je Mladen Ivanić. Na krajnji cilj pokušaj da se digne cijena tom dijelu strukture SNSD-a i da onim neko raspodijel kolača dobiju više. Kritika je urodila plodom. Glas u Zastupničkom domu očito je kompromis. Koliko košta Vujičićev glas za potvrdu vijeća ministara još nije poznato, ali da im se nešto sprema za uzvrat jasno je iz Dodikovog odgovora. I s njima ćemo razgovarati u narednim danima na koji ćemo način ojačati naš politički pristup i naš politički rad na Istočnom Sarajevu. A prije zvaničnih dogovora u Istočnom Sarajevu, Miroslav Vujčić otkriva pravo lice. Pod maskom državnog zastupnika otvoreno poručuje krije se želja za rušenjem državne institucije, dok sjedi u zastupničkoj klupi i prima platu iz državne kase koja se broji u hiljadama maraka, istovremeno prognozira i podržava uništenje Ministarstva sigurnosti. Vjerovatno bi upropastio i to ministarstvo i to je jedini razlog zašto bi se ja opredijelio da glasam za Nenada Nešića u savjetu ministara.
S razlogom dobrovoljno dogovoreno ili pod utjecajem predsjednika stranke, potrebni glasovi u zastupničkom domu iz Republike Srpske su na broju. Podršku sada bez dileme iskazat će već sutra na sjednici ovog doma. Pred njima je samo jedna tačka, potvrda imenovanja ministara, njihovih zamjenika i zamjenika predsjedavajuće vijeća ministara. Potrebna podrška većine za sada je sigurna. Među zastupnicima su i dva buduća ministra, Zukan Helez i Zoran Tegeltija. Tako će i ovaj dvojac sutra imati priliku glasati za sebe i svoje buduće kolege i sve po zakonu. Direktorska pozicija službe za poslove sa strancima je dogovorom partnera na državnom nivou vlasti pripala SNSD-u. U javnosti je ova odluka izazvala polemike. Ko će biti novi direktor još nije poznato. U igri su dva imena. Žarko Laketa, savjetnik SNSD-ovog državnog ministra Staše Košarca i Rade Kovač, član udarne grupe za borbu protiv trgovine ljudima, krijumčarenja i ilegalnih migracija. Upućeniji tvrde da imenovanje kadra SNSD-a nije dobro rješenje za Bosnu i Hercegovinu. Dogovorom koalicionih partnera na državnom nivou služba za poslove sa strancima je pripala SNSD-u, prvi put od 2006. godine. Ova služba je nezavisna administrativna jedinica unutar Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine. Nadležna je za ulazak i boravak stranaca u našoj zemlji, za migracije i za azil. Direktorsku funkciju u ovoj službi obavljao je kadar SDS-a Dragan Mektić do 2015. godine. Naslijedio ga je stranički kolega Slobodan Ujić. Zbog različitih struja unutar SNSD-a aktuelna su dva kandidata, Žarko Laketa i Rade Kovač. Profesor Nedžad Korajlić naglašava da ministarstva i službe moraju služiti isključivo građanima i da promjena koja slijedi ne mora biti nužno loša, ali ne pominje. Trebamo napraviti takve procedure i kontrole da niko se ne može ponašati svojevoljno i po svom nekom nahođenju, nego se mora ponašati po zakonu, ustavu, zakonu, procedurama, po međunarodnim sporazumima i tako dalje. Tako da je to, naravno, bitno ministarstvo koje svako drugo civilni posao, agencija za strance je vrlo bitna. Kogod tu da bude, mora naravno poštovati važeće zakone i važeće zakonske procedure i u tom smislu postoji naravno vrlo precizna i jasna kontrola za kvalitet i zakonitost rada. Denis Dvizdić podsjeća da na čelu ove službe nikada nije bio Bošnjak. Sve vrijeme je bio predstavnik iz reda srpskog naroda, a da je o imenima još rano govoriti. SNSD-ovi političari Srđan Mazalica i Radovan Kovačević nisu željeli govoriti o ovoj temi. Dragan Mektić, prvi direktor ove službe, nema dilemu kakva osoba mora biti na čelu. Ja prvenstveno mislim da je dobro da se na čelu toj službe nađe pravi profesionalac koji će isključivo držati se zakona koji obuhvataju i regulišu tu oblast, a mislim da svako političko imenovanje, stranačko imenovanje može nanijeti nepopravljivu štetu. A da će stranačko imenovanje, u ovom slučaju kadra SNSD-a, prouzrokovati nepopravljivu štetu za Bosnu i Hercegovinu, upozorava Reuf Bajrović. Služba za poslove sa strancima u rukama SNSD-a smatra da će biti oružje protiv BiH, izazvati ogromnu i ne samo migrantsku krizu. Služba za strance i ključno mjesto u osi pod kontrolom SNSD-a, vi de facto prepuštate cijeli sigurnosni sistem u Bosni i Hercegovini ljudima koji su protiv Bosne i Hercegovine. Dakle, ljudi koji će biti na tim funkcijama su dokazali se kao neprijatelji Bosne i Hercegovine i bit će u službi ili Beograda ili Moskve i Zagreba u isto vrijeme i vjerovatno i Orbana i ove ultradesnice iz Evrope. Bajrović dodaje da je ovakav potez velika prijetnja javnom redu, miru i poretku Bosne i Hercegovine. Podsjećanje radi, proteklih godina OSA BiH i služba za poslove sa strancima BiH je zabranila ulazak u Bosnu i Hercegovinu nekolicini ruskih i srbijanskih državljana, jer su proglašeni osobama opasnim po nacionalnu sigurnost naše zemlje. Zato će biti zanimljivo vidjeti kako će službom upravljati kadar SNSD-a. Zahtjev za zaštitu vitalnog nacionalnog interesa koju je pokrenuo Klub bošnjačkog naroda zbog zakona o nepokretnoj imovini nije dobio potrebnu podršku u Vijeće naroda Republike Srpske. Sada će se o njem raspravljati pred zajedničkom komisijom. Ipak, prema riječima premijera Republike Srpske Radovana Viškovića, ovaj zakon već od sutra bit će u primjeni. 4 glasa protiv zakona o nepokretnoj imovini bili su dovoljni da zakon ne dobije podršku Kluba Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske.
U glasanju po klubovima zakon je dobio potrebnu većinu. Dakle, obzirom da danas u klubu Bošnjaka je bilo 6 delegata, dakle potrebna većina za zakon trebalo 5 delegata, dakle bilo je 4 protiv, 2 za. Dakle, glasalo se o zakonu, da podrški zakon, dakle nije dobio podršku u klubu Bošnjaka. Predsjedavajuća Vijeća naroda Srebrenka Golić glasala je, kako kaže, protiv pokretanja mehanizma zaštite vitalnog nacionalnog interesa, jer ničija imovina nije ugrožena pomenutim zakonom. Dodaje da će se na kraju o tome vjerovatno očitovati Ustavni sud Republike Srpske, ali i da očekuje razgovore na državnom nivou o pitanju državne imovine. Sada kada se konstituiše vlast, znači na nivou institucija Bosne i Hercegovine, vjerojatno to će biti jedna od tema u nekom budućem periodu, a zašto projicirati, postoji predstavnici koji su izabrani, koji će po tom pitanju raspravljati i odlučivati. Dok se očekuje usaglašavanje pomenutog zakona kako po procedurama kod zaštite vitalnog nacionalnog interesa, ali i političkih dogovora na nivou BiH, zakon koji je Narodna skupština Republike Srpske usvojila u posljednjim danima prošle godine, prema najavama već od sutra će biti u primjeni. Ja koliko znam, tu nema ništa do vlade. Vlada je uradila svoj dio posla, napravljen zakon, Narodna skupština usvojila, zakon stupa na snagu i one institucije koje su predviđene zakonom, one će provoditi taj zakon, tako da ja nisam previše zabrinut oko toga. Ja očekujem da zakon se provodi kao svi zakoni u Republici Srpskoj. Prema tim najavama, zakon o nepokretnoj imovini za funkcionisanje javne vlasti će se u narednom periodu provoditi dok se čeka odluka zajedničke komisije za usaglašavanje zakona, te vjerovatno i konačna odluka Ustavnog suda Republike Srpske. Zakon o nepokretnoj imovini više puta je osporavan od Ustavnog suda BiH, jer se po tumačenjima pitanje državne imovine može regulisati samo na nivou BiH. Visoki predstavnik Christian Schmidt saslušan je pred Odborom za vanjske poslove Evropskog parlamenta. Tema razgovora situacija u Bosni i Hercegovini i evropski put države. Iako je do sada nekoliko puta odgođen, sastanak je danas ipak održan, ali i iza zatvorenih vrata. Podsjećamo, grupa europarlamentaraca ranije je tražila da se Schmidt sasluša pred Odborom za vanjske poslove, a u vezi sa nametanjem izmjena izbornog zakona Bosne i Hercegovine i Ustava Federacije na izbornu noć 2. oktobra. Christian Schmidt otišao je put Brisela zbog poziva koji je na njegovu adresu uputilo više od 25 zastupnika u Evropskom parlamentu. Povod za razgovor nametanje odredaba izbornog zakona i Ustava Federacije BiH. Nakon što je više puta odgođen, danas je sastanak ipak održan, ali iza zatvorenih vrata. U fokusu aktuelna politička situacija u Bosni i Hercegovini, koja je Schmidtovim odlukama i potezima na izbornu noć 2. oktobra umjesto deblokada čini se dodatno zakomplikovana. O političkoj sudbini BiH razgovaralo se pod velom tajnosti, a za javnost tek saopćenje iz Ureda visokog predstavnika. U okviru posjete Briselu visoki predstavnik je podijelio informacije o aktuelnoj političkoj situaciji u BiH sa Odborom za vanjske poslove Evropskog parlamenta. Naglasio je da BiH mora iskoristiti priliku nakon što joj je odobren kandidatski status za članstvo u Evropskoj uniji. A polaganje računa Christiana Schmidta pred Odborom za vanjske poslove inicirala je članica Europskog parlamenta Tineke Strik. Podsjećamo, zajedno sa članom Bundestaga Borisom Mijatovićem uputila je otvoreno pismo Schmidtu u kojem zahtjeva povlačenje odluke o izmjenama izbornog zakona BiH. Odboru za vanjske poslove uputila je oštro obrazloženje, navodeći da Schmidt više nema kredibilitet za obavljanje funkcije u Bosni i Hercegovini, te da treba položiti račune BiH građanima. Više od 25 zastupnika iz Njemačkog, Nizozemskog i Francuskog parlamenta zahtjeva od OHR-a da opozove njegove posljednje izmjene izbornog zakona. Do takvih utjecaja reformi treba doći kroz demokratski proces, a ne nametanjem od strane OHR-a. Nakon današnjeg sastanka zabrinutosti kod Tineke Strik ne manjka, naročito jer se sve odvijalo u tajnosti. Tvrdi, Schmidtove odluke cementiraju podjele i stvaraju nepovjerenje. Razmjena mišljenja sa Schmidtom bila je prilično razočaravajuća jer se činilo da postoji nedostatak razumijevanja za razloge zbog kojih je kritiziran. S obzirom na to da se gospodin Schmidt posljednjih mjeseci skrivao od javne rasprave, smatram da je održavanje ovog sastanka iza zatvorenih vrata zaista problematično. Ne razumijem njegovu strategiju zašto je jednostrano popustio pred zahtjevima HDZ-a. Činjenica da gospodin Schmidt odbija sudjelovati u javnoj raspravi dodatno potkopava legitimitet njegovih odluka.
Dakle, Tineke Strik u potezima Šmita vidi samo jedan cilj, da smiri HDZ BiH i ispuni im želje, umjesto da iznađe rješenje koje vode cijelu Bosnu i Hercegovinu naprijed. No nije bila jedina koja je otvoreno iskazala nezadovoljstvo. Podsjećamo, ambasador Bosne i Hercegovine pri UN-u Sven Alkalaj u obraćanju na sjednici Vijeća sigurnosti optužio je njemačkog diplomatu da je doveo BiH u stanje destabilizacije. Stavovi Strik i Alkalaja nesumnjivo su slični, no s druge strane, u izvještaju visokog predstavnika koji je predstavio Vijeću sigurnosti UN-a, rad domaćih političara je kritizirao, a svoje postupke pravdao, posebno posljednji, izmjene izbornog zakona BiH i Ustava Federacije. No znak za uzbunu i pretpostavke da bi mogao povući alarmantne poteze trebao je biti Šmitov ljutiti istup nekoliko mjeseci prije izbora 2. oktobra. Razlog da zaboravi na diplomatsko ponašanje bilo je pitanje hoće li ipak nametnuti izmjene izbornog zakona. Rubbish, full rubbish. People, I'm not sitting and standing here, I'm caring for this country. Tada nije krio da je sit političkih igara domaćih političara, ali ih je sa namjerom ili ne sada dodatno zakomplikovao. Međutim, osim Tineke Strik, zastupnici u Europskom parlamentu za sada su tihi, o čemu se razgovarali drže u tajnosti. Građane, a zasigurno i političare, najviše zanima jedno pitanje, da li će Schmidt povući nove poteze, kada je u pitanju funkcioniranje Federalnog doma naroda i izbor čelnika federacije. Podsjećamo da je Ustavni sud BiH odgodio donošenje odluke kojom bi bile izmijenjene izmjene Ustava federacije i izbornog zakona BiH, čime one i dalje ostaju na snazi. Predsjedavajuća predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović u službenoj je posjeti Mađarskoj gdje se sastala sa mađarskim premijerom Viktorom Orbanom. Prvo su održali sastanak u četiri oka, a nakon toga održan i zajednički sastanak delegacija dvije zemlje. Na sastancima je razgovarano o nastavku političke podrške koju Mađarska pruža Bosni i Hercegovini te poticajima za poljoprivrednike iz Republike Srpske. Nakon toga Cvijanović se sastala i sa episkopom Budimskim Lukijanom. Reću da je ovaj sastanak evo i sa premijerom ovog jutra bio zaista i konstruktivan i pun razumijevanja i mi znamo da možemo računati na Mađarsku kao dakle, nekoga ko hoće biti naš prijatelj i partner i kad je u pitanju političko razumijevanje, a naravno kad su u pitanju energetski i svi drugi privredni projekti, također i ono sve što je vezano za unapređenje infrastrukture koja nas povezuje. Dakle, zahvalno zaista za ono što su pokazali veliko razumijevanje i veliku želju da s nama zajedno rade u budućnosti. Oni su zainteresovani za mirno stabilno okruženje. U to mirno stabilno okruženje svakako spadaju i zemlje Zapadnog Balkana. Ivica Dačić, ministar vanjskih poslova Srbije, boravio je u Briselu nakon sastanka sa evropskim zvaničnicima, a kazao je da članstvo u Evropskoj uniji ostaje strateški cilj Srbije. Ovakva izjava dolazi 24 sata nakon obraćanja Aleksandra Vučića građanima Srbije. Ako je do jučer bilo dilema, više ih nema, jer francusko-njemački plan okvir je za nastavak dijaloga, odnosno normalizaciju odnosa Srbije i Kosova. To znači i prijem Kosova u međunarodne organizacije, ali i formiranje zajednice srpskih opština. Upravo činjenica da su promijenjene geopolitičke okolnosti. Velika je nervoza, Evropa je u de facto ratu šta god oni govorili, kako god oni govorili. Nema tolerisanja bilo kakvog iskakanja u političkom smislu i sa druge strane žele da u svom dvorištu, a Zapadni Balkan, naravno i teritorija Republike Srbije, je njihovo dvorište i žele da tu bude sve onako kako to oni žele. A oni, gle čuda, žele mir. Ne mislim da su ucene u pitanju u ovom trenutku, niti mislim da postoji hitnost u usvajanju ovog dokumenta u ovom istorijskom trenutku. Ovaj dokument je jedan prelazni dokument o kome će se svakako razgovarati, koji će se svakako usvojiti u nekoj formi. Sad su u toku pregovori, pa kad budu se završili pregovori, on će dobiti neku svoju formu koja će se usvojiti. Mislim da ni Srbija ni Kosovo nemaju taj luksus da ga odbiju, imajući u vidu da su iza njega stale sve zapadne diplomatije. Srbija se po ovome neće protiviti članstvu Kosova u Vijeću Evrope, Evropskoj uniji, pa ni u Ujedinjenim nacijama. Sve zemlje Evropskoj unije su prihvatile plan, uključujući i one koje nisu priznale Kosovo. Zato što su im objasnili da u samom planu nema
eksplicitnog priznanja samostalnosti Kosova, iako su prikrili činjenicu da postoji implicite obaveza da se ne protivimo ulasku Kosova u Ujedinjene nacije. Šta će Srbija dobiti za uzvrat? To je pitanje, jer svakako je ovo deo, svi diplomatski dogovori su deo trgovine. Šta će Srbija postaviti na sto? Jedno pitanje je svakako pitanje zajednice srpskih opština, rešavanje kolektivnih prava srpskog naroda. Drugo pitanje je zaštita verskih kulturnih spomenika i regulisanje statusa Srpske pravoslavne crkve. To sve vidimo u samom tom dokumentu. Biće, ima i drugih otvorenih pitanja, kao što je pitanje imovine, ogromno pitanje. Mislim da bez obzira i na ovaj sporazum, on negde i ne pominje to pitanje rešavanja sudbine nestalih lica, to je pitanje svih pitanja. Predsednik je najavio razgovor sa poslanicima i parlamentarnim odborima u Skupštini Srbije, valjda kako bi dobio odobrenje, iako znamo da njemu takvo odobrenje nije potrebno. Iz Beograda za Dnevnik federalne televizije, Dejan Kožul. Odbrane Jovice Stanišića i Franka Simatovića, bivših funkcionera Srbijanske službe državne bezbjednosti osuđenih na po 12 godina zatvora za zločine u Bosanskom Šamcu 1992. godine, zatražile su oslobađajuće presude. U žalbenom postupku pred Međunarodnim mehanizmom za krivične sudove, tužilaštvo u Hagu smatra da je presuda izrečena na osnovu čvrstih dokaza. Oslobađanje ili alternativno smanjenje kazni zbog zločina počinjenih na teritoriji opštine Bosanski Šamac. Odbrana Stanišića i Simatovića traži na temelju, kako navode, nedovoljnih dokaza tužilaštva o odgovornosti osumnjičenih, nekredibilnim svjedocima, krivim navodima, kao i pretpostavkama. Poput one da je Stanišić znao za djela i zločine koji bi se mogli dogoditi u Bosanskom Šamcu. Tužilaštvo, kažu, mora dokazati da optuženi posjeduje element znanja, a ne da je morao ili mogao znati. Na šta tužilaštvo odgovara da je nivo znanja koji je Stanišić imao dovoljan. Pretresno veće kao da je iskonstruisalo mens reu koju tužilaštvo nikad nije imalo u vidu. Saznanje se sada pretpostavilo i uzelo zdravo za gotovo, ne na osnovu interakcije koje su optuženi i ljudi koji su učestvovali u zločinima u Bosanskom Šamcu imali između sebe, već samo na osnovu prethodnog obrasca krivičnih dela u Hrvatskoj i Bosni. Kriterijum znanja u običajnom međunarodnom pravu ne zahteva apsolutnu, pa čak ni potpunu sigurnost. Saznanje o verovatnoći da će biti izvršeni zločini je dovoljno. Stanišiću i Simatoviću se stavlja na teret da su organizovali obuku jedinice, čiji su pripadnici progonili i ubijali nesrpsko stanovništvo, s ciljem njihovog trajnog uklanjanja. Odbrana to odbija, navodeći da je riječ o obrascu imputirane odgovornosti. Stanišić nije niti učestvovao u obici, niti je to naredio. Njegov de jure položaj u okviru DB-a je bila jedina činjenica na osnovu koje je izvučen zaključak o njegove odgovornosti. On je znao da će se izvršiti neka krivična dela, ali je bilo utvrđeno u stavovima 597 presude da on nije nameravao da se to izvrši. Presuda se uglavnom oslanja na izvode iz dnevnika generala Mladića i svedočenja svedoka Todorovića. Tako general Mladić u svom dnevniku beleži šta je Stevan Todorović, dakle, u realnom vremenu na sastanku 1992. godine govorio o ovim povodom. On je rekao da je preko pukovnika JNA i generala Bajića iz JNA poslao 18 ljudi u Ilok na trening. Dakle, Todorović ne pominje Simatovića i bilo kakvu njegovu umešanost. U predmetu Blagojević i Krstić žalbeno veće je prihvatilo da aktus reus pomaganja je zadovoljen kada komandant dozvoli korišćenje ljudstva, kada omogući vršenje krivičnih dela, to je žalbena presuda u Blagojeviću. Obučavanjem grupe i stavljanje grupe na raspolaganje, samim tim što su to učinili, Stanišić i Simatović su stoga pomogli vršenju zločina u Bosanskom Šamcu. Umješanost i pitanje odgovornosti za tužilaštvo počiva na položaju, koji prema riječima odbrane nije adekvatno utvrđen, a prema tužilaštvu nije bio u skladu sa djelovanjem na terenu. Očigledno je da pozicija visokog nivoa koju pretresno veće utvrđuje,
nije postojala u martu i aprilu 1992. godine, nije postojala ni kasnije. Iako je on zvanično bio zadužen samo za obaveštajni rad u vezi sa Sjedinjenim Američkim Državama, on je, bez obzira na to, bio uključen i mnoge druge aktivnosti u SAO Krajini i u SBSZ-u, koji nemaju nikakve veze sa praćenjem američkog obaveštajnog rada. Simatović nije pokazao da je veće na bilo koji način pogrešio. Tužilaštvo smatra da je kazna od 12 godina blaga i da je ne treba smanjiti, čak i ako se pronađe neka greška, jer blaža kazna ne bi ukazala na težinu krivičnih dijela. S titulom Remek dijela evropske književnosti, prema ocjeni Bečkog dnevnika Štampa, roman Uvod u lebdenje Cevada Karahasana biće predstavljen u prvom njemačkom izdanju, sutra u Berlinskoj akademiji umjetnosti. Promocija Karahasana u centru Evrope je dokaz vrijednosti koju njegovo dijelo nosi za cijelu domaću književnost. Kao jedan od najvećih pisaca, svojom vlastitosti je simbol Sarajeva, a u spomenutom dijelu tematizuje opsadu. Prema ocjenama kritike i riječima hvale, roman se razlikuje od dosadašnjih Karahasanovih dijela jer raslojava dubinu bića u kontekstu vječnog pitanja slobode. Na to upućuje i simbolična imenica u naslovu, lebdenje, a mi podsjećamo na raniju izjavu autora. Nama prodaju priče kako nam slobodu može dati politički sistem, država, neka stranka. To su vanjske slobode. Bitnu slobodu čovjek nosi u sebi. Ima je ili je nema u svome unutrašnjem biću. I nju niko ne može dati, niti oduzeti. U okviru BH Content Lab platforme BH Telekoma realizuje se nova serija Princa iz LA-a bosansko-hercegovačkog reditelja Alena Šimića. Scenarij bogat humorom potpisuju Elma Tataragić, Enes Zlatar, Dušan Vranić i Ambra Bakšić Čamo, koja je ujedno i producentica serije. 4-1-1. Radnja serije prati život 45-godišnjeg Mikija, koji se vraća iz Amerike nakon mnogo godina. Serija prikazuje naivnost i humor našeg društva, ali i želju za ostvarivanjem svoga cilja. Ono što je meni bilo tu nekako najprivlačnije je ta njegova naivna vizija da je to moguće ostvariti i nekako vjerovanje u tu svoju ideju, uprkos svemu što svim preprekama koje su konkretne i veoma konkretne i upućuju na to da je nemoguće da on to uradi jer nema ni talenta, niti je nekako pretjerani radnik. Serija je okupila glumačka imena bosansko-hercegovačke scene koja ističu da im je zadovoljstvo raditi na jednom ovakvom projektu. Nešto što ću sigurno pamtiti, ove kolege ću sigurno pamtiti i upravo po tom nekom osjećaju zabave, igre, sjajne atmosfere i iskreno se nadam da će to doći do gledalaca. Gledam kroz svoj lik. To je jedna obrazovana žena, žena koja zna šta želi, žena koja se dobro snalazi u prostoru koji nije njen prirodni prostor jer je strankinja. BH Telekom je do sada putem domaće platforme za produkciju BH Content Laba u saradnji sa domaćim producentskim kućama realizovao nekoliko serija, a Princ iz LA-a treća je u nizu od ostvarenih saradnji. Danas se nalazimo na snimanju trećeg sitkoma, jedne, rekao bih, vrlo zanimljive i originalne priče koja nam se jako svidjela kroz javni poziv i aktivnosti koje smo imali u tom administrativnom dijelu. Jedne originalne priče koja siguran sam će donijeti jako puno zabave. Kontinuirano radimo i ovo je dakle jedan u nizu i zaista je, moram reći, dakle zaista je lijepo biti i zaista sam ponosan prije svega dakle na tim BH Content Laba. Produkcija BH serija kroz domaću platformu BH Telekoma doživljava svoj procvat, što su svakako pozitivne priče koje nam trebaju. Kroz humor, naivnost i smijeh prikazuje se život.
Stigli smo do kraja večerašnjeg dnevnika. Vašoj pažnji svakako preporučujemo magazin Mreža. Intervju sa Mladenom Ivanićem, priče o paralelnom sistemu u Zavodu zdravstvenog osiguranja Hercegovačko-neretvanskog kantona, aktivnostima tužilaštva Tuzlanskog kantona i otkrivanju milionski vrijednih namještenih projekata u službi za zapošljavanje. U Mreži govorimo i o Aleksandru Vučiću od Radikala i Demokrate do Kišobrana. Mrežu gledajte odmah nakon Dnevnika 2, prije toga pregled sportskih vijesti. Večeras novosti za vas donosi Edina Sućeska. Hvala na pažnji i doviđenja.